U regionalnoj privrednoj komori Subotica održana je 7. redovna sednica Skupštine regionalne privredne komore, na kojoj su verifikovani mandati novoizabranih članova Skupštine komore, takođe i razmotrena privredna kretanja u regionu. Ako posmatramo rezultate koje imamo za dva meseca ove godine, onda moramo reći da je industrijska proizvodnja na nivou države i dalje u padu. Nije to neki veliki pad, ali je to nekih 3% u odnosu na prethodni period, prethodne godine. Situacija u regionu je mnogo bolja. Taj trend pozitivnih rezultata industrijske proizvodnje je počeo da se beleži od septembra meseca prošle godine. Mi, na primjer, trenutno za ova dva meseca imamo rast industrijske proizvodnje za nekih 9,7%, što je zaista jedan primjeren rast obzirom i na vreme i sve ono što se dešava u privredi. E sada, ako posmatramo situaciju sa stanovišta globalne politike, vi ste verovatno čuli i svedoci ste toga da Srbija za tri meseca ima solidne finansijske rezultate, odnosno ima značajne podatke vezane za smanjenje deficita, čak 2,5 puta je niži, naplata javnih prihoda je za neki 7 milijardi veća. I sad ako stavimo u odnos te podatke, koji su jako dobri, i podatke da mi imamo pad industrijske proizvodnje u Srbiji, onda se izvlači jedan zaključak da mi imamo dosta velikih rezervi, znači da je do sada trebalo isto to raditi što se radilo ovih zadnjih meseci, znači malo pritisnuti ove koji se na sivom tržištu, one koje ne plaćaju poreze, zatim javna preduzeća i tako dalje, i onda ta sredstva možda čak i usmeriti u privredu, pa da privreda bude ta koja će puniti budžet kroz poreze, doprinose i razne druge fiskalne obaveze. Tako da mislimo da tu može da se konstatuje da je godina krenula, da postoje poboljšanja, ali da ne možemo zaboraviti ono što je bilo prethodne godine. Mi imamo recesiju u smislu podataka koji su bili prethodne godine. Mi sva 4 kvartala prethodne godine imamo pad bruto domaćeg proizvoda i na kraju za celu godinu nama je pad 1,8%. Mi imamo sada indicije da će taj, ajde da kažem uslovno rečeno, pad domaćeg proizvoda koji je predviđen i dogovoren sa MMF-om biti nešto povoljniji nego što je predvideo MMF. Mi bismo jako voljeli, jer to je jedan značajan korak generalno posmatrano sa stanovišta ekonomije naše zemlje. Ja sam uvek za to da se privreda rastereti koliko je to moguće. To znači da se proširi baza oni koji će plaćati, kako bi se smanjilo onima koji već plaćaju, a sa druge strane da imamo primereni način finansiranja. Taj primereni način finansiranja je vezan za finansiranje institucija koje se bave sa tim, a to su banke. Znači, mi moramo raditi na tome da imamo banke koje treba da finansiraju srpsku privredu, i sa druge strane da državni podsticaji budu nešto što će poboljšati sve ono što je bitno u ovoj godini, a to je popravljanje privrednog ambijenta i mogućnosti da što bolje i što kvalitetnije investiramo u privredu. Na sednici Skupštine regionalne privredne komore usvojen je izveštaj o radu komore u 2014. godini. Komora Subotička ima jedan problem. Ona je 10-12 godina prva. Treba ostati tu. Definitivno naša upornost je pobjedila i u komori smo imali posjetu resursnih ministara i premijera koji je decidno nama rekao da hoće da mu komora bude partner. A to je suština ustavnog uređenja komorskog sistema i onog koji je najjači kao predstavnik privrede, gdje je najjača infrastruktura, gdje je najjača kadrovska struktura, gdje je najjači potencijal, i komora je definitivno uz sve pritiske koje je imala, negativne i prljave, dokazala da je najjača asocijacija privrede.